Sportsko-rekreativna asocijacija Požarevac očekuje niz aktivnosti širom Srbije. Ljubitelje planine i zimske idile očekuje zimski festival sporta za sve na Kopaoniku od 20. do 27. marta. Program se nastavlja 16. i 17. aprila u Knjaževcu pod nazivom Mali Hrabriša. Organizovat ćemo niz kulturnih, sportskih i edukativnih sadržaja tokom vikenda boravka u Knjaževcu, od stručne tribine otvorene za sve sportske stručnjake, prosvetne radnike, građanstvo, roditelji, preko interesantnog, izuzetno kvalitetno sadržajnog programa našeg sporta za sve Malo Hrabriše. Će imati i jednu novinu, a to su logičko-intelektualne radionice koje pravimo pored sportskog sadržaja. Cilj je da decu edukujemo, podstaknemo na razmišljanje, podstaknemo na kreativnost, da ih zaintrigiramo, da postoji jedan drugi vid zabave koji njih oplemenjuje. Sa nestrpljenjem nas očekuje odlazak u Novi Pazar. Novi Pazar, interesantna sredina koja je od prošle godine formirala asocijaciju Sport za sve Novog Pazara i koja je izdvojila ozbiljna materijalna sredstva za podršku tih programa iz sportske rekreacije, sporta za zdravlje, sporta za kulturu, sporta za vaspitanje, tako da ćemo, nadam se, posle Knjaževca biti u Novom Pazaru. Nakon toga očekuje nas odlazak u Novi Sad, Šid, Vranje, Sombor, dakle veliki broj gradova, i ono što mene posebno raduje, to je Kosovska Mitrovica. Dakle, Kosovsku Mitrovicu moramo svi zajedno otići i dati sve od sebe da toj deci tamo priredimo zaista spektakl vredan njihovog truda i patnje koji su proveli na tom terenu, pogotovo što mene lično vežu jake uspomene i emocije za Kosovsku Mitrovicu, jer sam jedan dobar deo svoje takmičarske karijere u karateu proveo kao takmičar Trepče iz Kosovske Mitrovice, kasnije Ktitora iz Kosovske Mitrovice. Dakle, bio tamo na terenu skoro 3 godine, takmičio se za navedene klubove, družio se sa tim ljudima, puno prijatelja dole na jugu imam i znam u kakvim uslovima žive. Nažalost, sport na severu Kosova, u našim srpskim sredinama, nema mogućnost za organizaciju bilo kakvih zvaničnih takmičenja. O uspešnosti programa Sport za sve govori veliko interesovanje lokalnih zajednica i gradova Srbije, koje je svake godine sve veće.